Povodom obnove dana nezavisnosti Crne Gore 21. maja, turistička organizacija Bara i opština Bar zajedničko su organizovali ove godine koncert za građane i za sve one koji budu željeli da zajedno sa nama proslave ovaj dan. Zbog velike guže koja se očekuje, bit će zatvoren dio saobraćajnice Bulevara Revolucije od raskrsnice sa Jovana Tomaševića do Bulevara Dinastije Petrović i saobraćajnice oko sportskog centra Topolica radi bezbjednosti svih učesnika, to jeste gledalaca koji budu odlučeni da gledaju. Molio bih sve prisutne koji budu došli da prate uputstva komunalne policije i policije koji će ih upućivati na mjesta koja su određena za parkiranje vozila da je bilo što manje gužve i da ovaj dan bude prijatniji za sve. Svim prisutnim komunalna policija opštine Bar želi ugodan boravak i lijep provod na ovom koncertu.